Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik, vijesti dana. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo produženje pritvora Fahrudinu Radončiću zbog bojazni da bi ometao istragu o ubistvu Ramiza Delalića Ćele. Zvanično počeli pregovori o izmjeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju naše zemlje sa Evropskom unijom. Radiotelevizija Federacije i Radiotelevizija Republike Srpske zajednički protiv nacionalnih kanala. Oštra retorika na liniji Ankara-Moskva. Turska optužuje Rusiju za ratni zločin, dok Rusija kategorično odbacuje optužbe. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je produženje pritvora za Fahrudina Radončića, kojeg se prema potvrđenoj optužnici između ostalog tereti za krivično djelo ometanje rada pravosuđa, a kojem je prethodno određen jednomjesečni pritvor. Pritvor je zatražen i zbog mogućnosti ometanja više istraga koje je tužilaštvo otvorilo na osnovu prikupljenih dokaza. Među istragama je i ona za ubistvo Ramiza Delalića Ćele. Tužilac Božo Mihajlović istakao je da postoji opasnost da bi Radončić mogao utjecati na svjedoke u istrazi koju tužilaštvo BiH vodi protiv njega, a vezano za ubistvo Ramiza Delalića Ćele. Posebno ističemo da je provodeći ovu istragu tužilaštvo Bosne i Hercegovine na osnovu prikupljenih dokaza i slučajnih nalaza otvorilo nove istrage koje su u vezi sa ovim predmetom, pa osnovana bojazan da bi osumnjičeni Fahrudin Radončić pušten na slobodu i vršio utjecaj na svjedoke i osumnjičene u ovim predmetima s ciljem da onemogući otkrivanje i procesuiranje ovih dijela koja su predmet ovih istraga. Političko djelovanje Fahrudina Radončića mnogim moćnicima u BiH ne odgovara, tvrdnje su odbrane. I sam Radončić u svom obraćanju kazao je da je posrijedi politička montaža i to uz pomoć nekredibilnih svjedoka. Cilj je, kako kaže, njegova diskreditacija u namjeri da se kandiduje za člana predsjedništva BiH 2018. godine. Ustvrdio je kako je poznato da Bakir Izetbegović ne može tri puta uzastopno biti kandidat za tu poziciju. Spornim vidi iskaz Bakira Izetbegovića, kojeg tužilaštvo ne spominje, navodi Radončić, ističući kako je upravo Izetbegović jedan od velikih likova ove priče. Glavno, najbitnije je to što je gospodin Radončić poručio da se radi o političkom montiranom procesu i očekio daljem to nekakvom vremenskom periodu da se ovo pitanje riješi. Za Bakira Daudbašića i Bilsenu Šahman tužilaštvo je predložilo mjere zabrane koje uključuju zabranu napuštanja teritorije BiH i kontakt sa svjedocima. Očigledno je da će nakon današnjeg ročišta mjere zabrane prema gospodinu Daudbašiću i gospođi Šahman biti ublažene. Čekamo odluku suda. Inače, tužilaštvo BiH je 5. februara podiglo optužnicu protiv Fahrudina Radončića, Bakira Daudbašića, Bilsene Šahman i Zijada Hadžijahića zbog udruživanja radi činjenja krivičnih djela, ometanje rada pravosuđa i davanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Predsjednik RS-a Milorad Dodik pokazao je dokument za koji tvrdi da je ugovor o kreditu kod Pavlović banke za kupovinu vile u Beogradu, a za koji, kako je rekao, tužilaštvo Bosne i Hercegovine tvrdi da ne postoji. Dodik je najavio da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine dostaviti ovaj ugovor te očekuje od tužilaštva da obustavi postupak protiv Slobodana Pavlovića, vlasnika Pavlović banke i ostalih uhapšenih. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, na preskonferenciji pokazao je ugovor za kredit kod Pavlović banke. Tvrdi ugovor se nalazio u njegovoj ličnoj arhivi. Našao ugovor iz 2007. godine, koji nosi datum 14.5.2007. godine, ima broj ugovora je i povlaka 2, povlaka 2020, između Pavlović International banke i mene lično, kao fizičkog lica, koji je ovjeren na propisan način. Tvrdi da se dokumentacija o kreditu između ostalog odnosi na ugovor o depozitu, ugovor o odobravanju kredita i ugovor o kamatnoj stopi. Nakon ovoga, kazao je Dodik, očekuje tužilaštva Bosne i Hercegovine da obustavi postupak protiv Slobodana Pavlovića i ostalih uhapšenih. Sud i tužilaštvo, prije svega i na ovom primjeru se može vidjeti, zajahalo je nezakonitost, proceduralno koristi podmetanje. Špekulacije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u proteklom periodu tvrdilo da u dokumentaciji koja je izuzeta iz Pavlović banke nema ugovora. Prvo pitanje koje se nameće je zašto je čekalo se toliko dugo da se on pokaže. Mislim, ako je on sve vrijeme bio tu, istraga će pokazati šta je zaista u cijeloj toj priči i gdje je dokumentacija koja je trebala biti u samoj banci.
Inače, Dodik je rekao da nije tačno da je na dokumentima pečat vlade Republike Srpske, odnosno da je novac za kredit prebačen 2008. godine, kako tvrdi tužilaštvo. Rekao je da je spreman da ga tužilaštvo sasluša u Banja Luci, jer se, kako je rekao, u Sarajevu ne osjeća sigurno. Magazin Mreža donosi detaljniju priču o obručima kriminala u Republici Srpskoj. Donosi informacije o preprodaji stoke sa lažnim podacima o starosti i drugim prevarama mesara u izvozu mesa. Emisija je na programu nakon dnevnika. Maknite se od kamere, molim vas. Radimo samo svoj posao. Vi su od vlasnika, od službi raznoraznih. Predsjednik vlade ne lupa pečat. To je takva naivnost. Naša zemlja zvanično je započela pregovore sa Briselom o adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, što je uz mehanizam koordinacije jedan od glavnih uslova da bi Evropska unija razmatrala aplikaciju za članstvo. Naša zemlja predočila je svoj zahtjev Evropskoj komisiji. Traži postepeno prilagođavanje i određene kompenzacije koje se odnose na izvoz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Evropska komisija, s druge strane, nudi potpuno drugačije stavove. Zahtjeva princip tradicionalne trgovine. Pregovaračka pozicija BiH bazirana je na faznom prilagođavanju SSP-a te povećanju kvota za određene proizvode, vino, šećer i ribu. Šef pregovaračkog tima u BiH tvrdi postoji šansa da Evropska komisija prihvati bar dio onog što traži naša zemlja, iako se kaže stavovi BiH i Evropske komisije razlikuju. Oni se pozivaju na princip tradicionalne trgovine. Princip tradicionalne trgovine podrazumijeva što se izvozilo u periodu 3 godine prije pristupanja Hrvatske, da se to treba staviti na kvotu. Pregovore je napustio član iz RS-a. Insistiraju da pregovori o SSP-u ne budu otvarani sve dok BiH ne uđe u Evropsku uniju. Premijerka RS-a Željka Cvijanović kaže da adaptacija SSP-a treba pristupiti oprezno, jer prelaskom na novi režim grupa proizvoda gubi zaštitu. To bi odmah značilo i minus u budžetu za 50 do 80 miliona maraka. Cvijanović tvrdi kako se vodi opasna politika koja ide u pravcu isključivanja RS-a iz svih procesa. Ako neko dođe i kaže mi vodimo pregovore i carinska politika jeste u nadležnosti Bosne i Hercegovine, ne vodite računa o tome da bi vam upravo podrška trebala doći sa entiteta, s obzirom da su entiteti ti koji su dakle nadležni za određene oblasti koje trpe zbog promjene carinske politike koja se sada nastoji evo uvesti. Uprkos neslaganju iz Republike Srpske, pregovori sa Evropskom komisijom će biti nastavljeni, te pozicija BiH ni na koji način neće biti ugrožena. Poljoprivredni proizvođači iz Bosne i Hercegovine zabrinuti su činjenicom da bi adaptacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju mogla u potpunosti uništiti poljoprivredni sektor u Bosni i Hercegovini. To bi se prvenstveno moglo odraziti na proizvođače mesa i mlijeka, jer bi proizvodi iz Evropske unije mogli predstavljati neizdrživu konkurenciju za bosansko-hercegovačke proizvođače. Naglasili su kako neće dozvoliti bescarinski uvoz robe iz Hrvatske. Bosna i Hercegovina je otvoreno tržište, neograničeno uvozimo robu iz svih zemalja svijeta. Puno je veći problem taj od mogućih posljedica ako dozvolimo uvoz proizvoda iz Hrvatske bez plaćanja carine. Uvozni lobiji su jači, strani proizvodi su na policama, bacamo domaće kulture. To je Sizifov posao. Nije nam samo problem Evropska unija, slobodan uvoz iz Srbije, iz Makedonije, iz Turske i svih zemalja na svijetu, u biti BiH je već na neki način slobodno tržište. Mi proizvođači nismo nimalo zaštićeni, tako da ja ne vidim da će tu nešto, koliko je tu vika u vezi Hrvatske i Evropske unije, mi i tako imamo ovdje da se može uvoziti sve, mi nismo zaštićeni do sada bili. Pametne države domaću proizvodnju štite prelevmanima, kažu ljubuški proizvođači. Ako proizvod iz Europske unije, primjerice mlijeko, ne može ući u zemlju, ući će i Srbije ili Makedonije. Rezultat je isti. Pronaći će Evropa vrata, pa makar na ona zadnje će ući u Bosnu i Hercegovinu. To je ključni problem, a na sceni je godinama. Praksu treba zaustaviti. To je opet na državne institucije. Znači, država ne funkcionira. Zašto je jeftinije uvest, ja to pitam, zašto je jeftinije uvest na Gradišku nego na Bijaču? Zašto je u Brčkoj jeftinije uvest nego na Bijaču? Ja kad to njih gore pitan, kažu nije to tako. A kako nije, ja kažem, svi naše firmaši koji su tu bili, propali su uvoznici, primjerice, odoše prijavljuje se u Brčko jeftinijemu. Kako? To niko živ ne zna, mene objasni. Svaka država štiti svoju domaću proizvodnju, međutim u BiH je jedna potpuno drugačija slika, gdje ja ne znam zbog čega nekomu nije u interesu da se zaštiti ta proizvodnja i da opstanu ovi,
ovi ljudi, uključujući i biljnu i animalnu proizvodnju. Prilike da mali proizvođači opstanu sve su manje i veliki sustavi teško da će moći konkurirati robi iz uvoza koja je dobro subvencionirana i ulazi na tržište u Bosnu i Hercegovinu. Zastupnički dom Bosne i Hercegovine nije prihvatio SNSD-ov prijedlog da raspravljaju o načinu donošenja odluke o mehanizmu koordinacije procesa evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Htjeli su odgovor da li je i kada održana sjednica Vijeća ministara na kojoj je o tome odlučivano. Kako su glasali ministri iz RS-a te ustvrdili da je iz odlučivanja isključena vlada RS-a. Iz SDS-a su im odgovorili da obmanjuju javnost jer se Milorad Dodik u razgovoru sa Draganom Čovićem složio sa mehanizmom kakav je usvojen. A premijerka Cvijanović je obaviještena u razgovoru sa predsjedavajućim Vijeća ministara te federalnim premijerom. Na njen zahtjev o svemu je radi dodatnih sugestija obaviještena i pismenim putem. Jedna od takvih njegovih politika jeste na uvažavanje institucija Republike Srpske u smislu donošenja ovakvih odluka na nekoj sjednici u neko vrijeme na način da niko danas od zvaničnika u institucijama BiH, bar u parlamentu, ne zna kako su donesene odluke. Evo dopisa koji je upućen, gdje je obaviještena i pisanim putem da je mehanizam koordinacije usvojen i zamoljena da dostavi svoje sugestije. Gospođa Cvijanović i vlada Republike Srpske nisu dostavili ni jednu jedinu sugestiju. Poslovni odbor Radio Televizije Federacije Bosne i Hercegovine i RTRS-a oštro su se usprotivili prijedlogu Ministarstva prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine o uspostavi nacionalnih TV kanala u okviru BHRT-a. Poručuju da je etička podjela javnih servisa neprihvatljiva. U zajedničkom saopštenju RTRS-a i RTV Federacije BiH navodi se da su najnoviji prijedlozi Ministarstva komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine duboko antievropski i antidemokratski. Entitetski javni servisi, RTRS i Radio Televizija Federacije Bosne i Hercegovine, smatraju da ovi prijedlozi predstavljaju korak unatrag i dovode u pitanje osnovnu postavku javnih servisa u Bosni i Hercegovini, koja se i temelji na tome da javni servisi u svom cjelokupnom programskom sadržaju budu na usluzi svim građanima, bez obzira na njihovu nacionalnu ili vjersku pripadnost. Entitetski javni servisi smatraju da takav prijedlog i sa stajališta novinarske profesije i sa stajališta društvenog efekta predstavlja još jedan vid segregacije, kakav već postoji u obrazovanju kroz takozvani projekt Dvije škole pod jednim krovom, gdje su učenici u istoj školi razvrstani po etničkim razredima. Navode da je primitivno i veoma loše razvrstavati javne servise, novinare i ostale uposlenike na taj anticivilizacijski način. Poslovni odbori Radio Televizije Republike Srpske i Radio Televizije Federacije BiH opredjeljeni su za aktuelne javne servise BHRT, RTRS i Radio Televiziju Federacije BiH, a koje prvo treba financijski putem novog modela RTV takse stabilizirati, te dalje u skladu sa demokratskim i poslovnim načelima upotpuniti i reformisati kako bi još snažnije i kvalitetnije ispunjavali svoju ulogu, rasterećeni bilo kakvih primitivnih podjela u vlastitim programskim strukturama. Protivimo se instaliranju ovakvog vida ozakonjenja segregacije u novom prijedlogu Ministarstva saobraćaja i komunikacija BiH u izmjenama i dopunama zakona o BHRT-u, navodi se u zajedničkom saopštenju generalnih direktora entitetskih javnih servisa Džemala Šabića i Draška Milinovića. A evo i razmišljanja pojedinih državnih parlamentaraca o mogućnosti podjele BHRT-a na tri nacionalna kanala. Nama ne trebaju dodatne etničke podjele nigdje u Bosni i Hercegovini, a pogotovo u sistemu javnog RTV emitiranja. To je nešto što je nedopustivo. BHRT je namjerno doveden u ovu situaciju da bi se pokušala izvršiti podjela na tri etničke kuće. Meni se ta ideja ne sviđa i od SDP-a neće imati nikad podršku. BHRT se guši, a ni ostala dva, ni Radio Televizija Republike Srpske, ni Federalna televizija ne stoji baš najbolje. I hajmo sad još. Što? Da bi neko od nas imao svoj privatni kanal na kojoj će pričati političke priče koje on hoće da priča. Dva javna servisa, BHRT i RTV Federacije Bosne i Hercegovine, zatražili su od Regulatorne agencije za komunikacije što hitnije izdavanje preostalih dozvola za digitalno emitovanje RTRS-u i BHRT-u, jer su tri javna servisa u oktobru prošle godine zajednički usaglasili i Iraku dostavili parametre za zemaljsko digitalno emitovanje. U zajedničkom saopštenju navode kako na ovome insistiraju i zbog činjenice što su BHRT i RTRS tehničko-tehnološki spremni
da od 1. marta 2016. godine testno emituju digitalni signal sva tri javna servisa u Bosni i Hercegovini. Prije nepun sat okončana je blokada magistralne ceste M17 na lokalitetu Papratnica kod Žepča. Radnici Krivaje Mobil ostavili su federalnoj i vladi Zeničko-Dobojskog kantona rok od 48 sati da osiguraju sredstva za jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od po 250 maraka po radniku. U suprotnom, ponovo će blokirati ovu saobraćajnicu. Moje da vam kažem, znači, o čemu smo razgovarali, to je što oni nude, bujrum, izvolite. Nama ne treba pomoć, nama trebaju naše plate. Na ovaj način reagirali su radnici Krivaje Mebel kada su čuli moguće rješenje za svoj ključni zahtjev, isplatu jednokratne pomoći. Zadnja isplata od otačke grupe bila je za mjesec 10, to je za oktobar mjesec. Znači, u tom periodu, za 10 mjesec, radnici imali od 50 do maksimalno 250 maraka. I to je podijeljeno u 3 puta. Iako bez direktne nadležnosti, vlada Zeničko-Dobojskog kantona spremna je učestvovati u osiguravanju tražene jednokratne pomoći, kako je rečeno, u okvirima mogućnosti i situaciji kada funkcionira sa privremenom odlukom o finansiranju budžeta. Ja koristim priliku da i pozovem i vladu, federalnu vladu, da i ona učestvuje u jednom dijelu, da bar svi radnici Krivaje koji ima 734 dobiju po 100 KM-ova intervenirajuće pomoći. Da para u budžetima nedostaje nije nikakva novost. Da su današnjom blokadom ključne saobraćajnice u Bosni i Hercegovini privredi nanešene ogromne štete, sasvim sigurno višestruko veće od jednokratne pomoći koju su radnici tražili, i to je više nego jasno. No pitanja na koje nema odgovora je gdje su proteklih mjeseci bile kontrolne institucije da spriječe nezakonito poslovanje poslodavaca u vezi sa rokovima za isplatu plaća i zašto radnici i u ovom slučaju pomoć traže iz budžeta, a ne od svog poslodavca. Vladama su ostavili rok od 48 sati da osiguraju sredstva za jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 250 maraka po radniku. U suprotnom, ponovo će blokirati ovu saobraćajnicu. Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine usvojio je nacrt izmjena zakona o trošarinama, kojim se povećava, između ostalog, iznos trošarina na naftu i naftne derivate. Prema nacrtu zakonskih izmjena, trošarina je povećana za 0,15 km. Nacrtom izmjena i dopuna ovog zakona predviđeno je plaćanje cestarina od 0,25 km po litri naftnih derivata, a ta sredstva će namjenski biti korištena za izgradnju autocesta i cesta. Na sjednici je zaključeno da istovremeno budu pripremane izmjene seta zakona koji prate primjenu zakona o trošarinama u Bosni i Hercegovini. Nastavlja se oštra retorika na liniji Ankara-Moskva. Turska traži kopnenu operaciju protiv ISIL-a u Siriji te optužuje Rusiju za ratni zločin zbog jučerašnjeg bombardovanja bolnica i škola u Alepu i Idlibu, u kojima je poginulo najmanje 50 osoba. Rusija kategorično odbacuje optužbe Turske da je počinila ratne zločine u Siriji. Rusija kategorički odbacuje optužbe Turske da je počinila ratne zločine u Siriji, rekao je portparol ruskog predsjednika Vladimira Putina Dmitrij Peskov, poručujući da oni koji iznose takve optužbe nisu ih sposobni potkrijepiti dokazima. Turska je optužila Rusiju za očigledan ratni zločin počinjen u bombardiranju škola i bolnica u Alepu i Idlibu, u kojima je poginulo najmanje 50 osoba, kao i medicinski centar Ljekara bez granica blizu tursko-sirijske granice. I UN je saopćio da bi ti napadi mogli predstavljati ratni zločin. Ovo je bolnica Ljekara bez granica koji svima pružaju medicinsku njegu. Imamo 7 ranjenih u zračnom napadu, izvukli smo 7 tijela poginulih, ali kažu da ima 15 do 20 osoba pod ruševinama. Neimenovani turski zvaničnik izjavio je danas u Istanbulu da se Ankara zalaže za međunarodnu kopnenu operaciju protiv ISIL-a u Siriji, ali da sama neće poduzeti takve mjere. Mjere koje smo preduzeli protiv Rusije, dijela kurdskih snaga u Siriji i Asadovog režima, imaju za cilj spriječiti ostvarivanje planova onih koji žele Tursku uvući u rat. Sirijski predsjednik Bašar el-Asad upozorio je Tursku i Saudijsku Arabiju da bi eventualni upad kopnenih snaga u Siriju imao globalne posljedice. Sve što mogu uraditi mora biti u skladu sa planovima koje je postavio Zapad. Zbog toga nije lako pokrenuti rat uključivanjem kopnenih snaga, jer njegove posljedice neće ostati na lokalnom nivou. U međuvremenu Moskva je osudila agresivne akcije Turske u Siriji, optuživši Ankaru da pomaže novim terorističkim grupama da se probiju u Siriju, kako bi pomogli jedinicama Jabhat en-Nusra i ISIL-a.
Bivši generalni sekretar Ujedinjenih naroda Butros Gali preminuo je u 94. godini. Saopćilo je Vijeće sigurnosti UN-a, čijih je svih 15 članica minutom šutnje odalo počast egipatskom diplomati i šestom po redu generalnom sekretaru UN-a. Rođen je u Kairu, po nacionalnosti je kopt, a u periodu od 1992. do 1996. godine obavljao je dužnost čelnika UN-a, prenosi BBC. Građani Bosne i Hercegovine ga vjerovatno nikad neće zaboraviti jer je odigrao veliku ulogu u uvođenju embarga na uvoz oružja armiji Republike Bosne i Hercegovine, ali i prikazao nesposobnost UN-a da zaustavi rat i spriječi agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Na kraju nije učinio ništa da spriječi ni genocid u Srebrenici. Kao prvi Afrikanac na čelu UN-a nije se iskazao ni kada je u pitanju bilo sprječavanje genocida u Ruandi. Nadbiskup vrh bosanski Vinko kardinal Puljić uputio je pismo patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Irineju. Reakcija je to na patrijarhove izjave tokom proslave 9. januara, Dana Republike Srpske. Kardinal Puljić je u pismu Irineju ime svih biskupa iz Bosne i Hercegovine naveo kako je ono što je Irinej tom prilikom rekao u Banja Luci izazvalo nevjericu, zgražanje i razočarenje. Izjavili ste da je Republika Srpska utemeljena na istini Božjoj, na pravdi Božjoj. Dopustite da vas podsjetim na trogodišnje opsjedanje glavnog grada Bosne i Hercegovine Sarajeva od strane bivše JNA i srpskih oružanih formacija. Sve sam to i osobno proživio zajedno sa svim građanima koji su bez presude i krivice kažnjeni na svakodnevno granatiranje, ubijanje snajpera, ranjavanje, žeđu, glad, hladnoću. U toj istini želji da u istinu prepoznamo Isusa Krista, potrebno da pogledamo stvarnost koja nam se dogodila, neke činjenice koje su bile, da ih ne iskrivljujemo, da ih ne uveličavamo, ne umanjujemo, da ih ne zaobilazimo, nego vidjeći kakve jesu zapravo, da onda tu stvari posložimo i da izgrađujemo ovu zemlju u tom duhu. Biskupi također ističu da je nesporno da su tokom rata u Bosni i Hercegovini stradali i pravoslavci kao i muslimani, te da se sve žrtve trebaju jednako vrednovati. Onima koji pati od posljedice rata treba pomoći. Za sve spomenute zločine i još puno više nespomenutih teških zločina, koliko je meni poznato, nitko nije osuđen na nekom od sudova Republike Srpske. Naprotiv, istina se uporno prešućuje i iskrivljuje. Umjesto žrtava štite se i pomažu zločinci. U zajedničkom pismu biskupa iz Bosne i Hercegovine između ostalog se navodi da je sa prostora RS-a nasilno protjerano oko 140.000 katolika. Bratski vas pozivam i iskreno molim da nam pomognete izgraditi istinski i trajan mir među svim ovdašnjim ljudima i narodima te našim crkvama i vjerskim zajednicama. Izraženo je uvjerenje da bi pravedni mir odavno bio izgrađen, da nema onih koji podupiru rušitelje mira i nagrađuju razaratelje ove zemlje, a kažnjavaju žrtve rata. Bura zbog raspodjele budžetskog novca namijenjenog manifestacijama i projektima od značaja za federaciju te onima od međunarodnog značaja za cijelu državu još se ne smiruje. 22 institucije iskazale su najoštriji protest protiv odluke federalne ministrice za kulturu i sport Zore Dujmović. Raspodjela novca trenutno je stopirana. Nakon što su dva mjeseca predstavnici kulturnih institucija i festivala u Federaciji Bosne i Hercegovine tražili uvid u dokumente Ministarstva kulture i sporta Federacije Bosne i Hercegovine o načinu raspodjele budžeta, danas su dobili samo dio dokumenata sa kojima su spremni za sljedeći korak. Sljedeći korak je prvo da utvrdimo šta se desilo, ali najvjerovatnije da će to ići u pravcu pokretanja sudskog postupka. Podsjećamo da je finansijska podrška Federalnog ministarstva kulture i sporta internacionalnim projektima i programima poput festivala MES, Sarajevo Film Festivala i East West Centra u odnosu na prošlu godinu smanjena za oko 65%. Ovakvu raspodjelu kulturni djelatnici smatraju nezakonitom odlukom koja vodi ka gašenju međunarodne kulture u Bosni i Hercegovini. Javnost je to procijenila kao da je cinizam njen. Ja ne mislim da je cinizam, ja mislim da je to njeno neznanje. Ministrica Dujmović ne poznaje kulturu ni u Bosni i Hercegovini, a kamoli da je poznaje u Evropi. Jedan od festivala koji ima 32-godišnju tradiciju je i Sarajevska zima, čiji direktor Ibrahim Spahić ipak na spomenutu raspodjelu ima drugačije mišljenje u odnosu na svoje kolege. Ja nisam pristalica takozvane festivalizacije ministarstva, niti dirigiranja kulturom iz ministarstva, tako da ja nisam u svijetu u kojem vi stvarate odnose sa vašim elitnim grupacijama koje dolaze iz jednog istog kruga
na jednoj i drugoj strani obale Miljacke. Na kraju napominjemo da smo upit za komentar federalne ministrice kulture i sporta Zore Dujmović oko raspodjele budžeta tražili još 8. februara. Međutim, do završetka ovog priloga odgovor nismo dobili. U 64. godini u Sarajevu je preminuo Srđan Dizdarević, dugogodišnji borac za ljudska prava i prvi predsjednik Helsinškog komiteta za ljudska prava u Bosni i Hercegovini. Tokom radnog vijeka bio je član izvršnog komiteta Međunarodne Helsinške federacije, član alternativnog vijeća ministara na funkciji ministra vanjskih poslova, direktor i glavni urednik dječije i omladinske štampe, pomoćnik glavnog i odgovornog urednika oslobođenja i prvi sekretar ambasade bivše Jugoslavije u Parizu. Kao bivši novinar i diplomata imao je reputaciju nezavisnog političkog analitičara i komentatora. U dnevniku toliko, informacije iz sporta donosi kolegica Danijela Mijatović. Ostanite i dalje uz program Federalne televizije. Hvala vam na pažnji, doviđenja.